Slovačka je Ukrajini donirala moćni raketni sistem S-300 kao vojnu pomoć, rekao je slovački premijer Eduard Heger. Mogu da potvrdim da je Slovačka donirala S-300 raketni sistem, a na temelju njihovih zahteva da im se pomogne u samoodbrani, rekao je Heger. Inače, Heger je juče bio u poseti Kijevu. S-300 je protivraketni sistem proizveden u SSSR-u, a operativan je i danas. Slovačka je jedan takav sistem nasledila nakon raspada Čehoslovačke.